Dobar dan, uvaženi gledalci. Gledate centralni dnevnik. Ovo su vijesti dana. Izmjene zakona o sudijama i sudskom savjetu, koje je parlament usvojio nedavno, povećale mogućnost da Crna Gora uskoro dobije predsjednika Vrhovnog suda, ocjenjuju sagovornici nove. Neizbor čelne osobe tako bitne institucije zabrinjava, kaže advokat Veselin Radulović. Nadam se, opet kažem, da će se taj izbor na kraju ipak izvršiti i da ćemo dobiti predsjednika Vrhovnog suda, jer je veoma važno da se ta institucija na neki način odblokira. Imamo i dalje različite političke, interesne, da ne kažem i neke druge uticaje kada je ovako važan izbor u pitanju. Crna Gora treba da slijedi primjer zemalja iz regiona koje su opet uvele obavezno služenje vojnog roka, smatra vojni analitičar Aleksandar Radić. Građani na ovu ideju različito gledaju. Za državu je vjerojatno jedno elegantno rješenje da se uvede obavezno služenje, jer to je model koji onda uključuje čitav naciju u projekat. Dijelite odgovornost. Mladi ljudi moraju, hoćete da ja ih branim, jel? Ne znam, ja sam pištol. Mora naučiti. Mještani Crvnice odustali od najavljene blokade tunela Sozina, nakon što su se okupili, poručili da je ovo samo upozorenje. Nadamo se da nemamo pozitivna očekivanja, ne bi ni ovo dozvolili, ovaj gest dobre volje sa naše strane. Eksplozija u rudniku uglja u Iranu, poginulo više od 50 ljudi, desetine zarobljene u ruševinama. Došlo je do eksplozije i, nažalost, 69 ljudi je radilo u B i C blokovima rudnika. Sjutra promjenljivo oblačno, ali suvo, do 27 stepeni. Izmjene zakona o sudijama i sudskom savjetu, koje je parlament usvojio nedavno, povećale su mogućnost da Crna Gora uskoro dobije predsjednika Vrhovnog suda, ocijenila je izvršna direktorica Centra za građanske slobode Marija Popović-Kalezić. U trci za tu poziciju su četiri kandidata. Advokat Veselin Radulović za Novu kaže da neizbor prvog čovjeka Vrhovnog suda sve ovo vrijeme treba da zabrine. Prilog Irene Radulović. Izmjenama zakona dobili smo veću mogućnost da u skorije vrijeme konačno dobijemo predsjednika najviše krovne instance, kazala je za Novu izvršna direktorica Centra za građanske slobode Marija Popović-Kalezić. No, bez obzira na te izmjene, ne može sa sigurnošću da tvrdi da će u konačnom i doći do izbora predsjednika Vrhovnog suda, s obzirom da su i dalje prisutni politički interesi. Mi smo zaista prilično stručni da negdje i pored brojnih zakonskih izmjena ne uspijemo u onome što nam je trebao biti na umi krajnje rješenje. Zašto? Zato što imamo i dalje različite političke, interesne, da ne kažem i neke druge uticaje kada je ovako važan izbor u pitanju. U trci za vruću fotelju su doskorašnja zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava Valentina Pavličić, sudija Vrhovnog suda Ana Vuković, Vesna Vučković, sudija i VD predsjednica Vrhovnog suda i Miodrag Pešić, predsjednik Upravnog suda. Za advokata Veselina Radulovića svi kandidati su kvalitetni, pa želi da vjeruje da će ovog puta krovna institucija čitavog sudstva izabrati predsjednika u punom mandatu. Suviše dugo se kasni sa izborom predsjednika Vrhovnog suda, čini mi se nekih 9 neuspjelih pokušaja do sada je bilo. Bili smo primorani da mijenjamo zakon da bi se ta procedura olakšala i da bi se došlo do izbora. Nadam se, opet kažem, da će se taj izbor na kraju ipak izvršiti i da ćemo dobiti predsjednika Vrhovnog suda, jer je veoma važno da se ta institucija na neki način odblokira. Da se do sada sproveo veting na osnovu kojeg bismo znali o kakvim kandidatima govorimo, Popović-Kalezić je ubjeđena da bi na toj poziciji već odavno imali predsjednika u punom mandatu. Do izbora nije dolazilo zbog stalnih političkih uplitanja i pritisaka da suštinski do toga ne dođe. Da smo, kažem, imali veting, proces kontrole u sudstvu, kako u sudstvu, tako i u tužilaštvu, tako i kod visokih funkcionera u policiji i
niz drugih funkcionera, visokih javnih funkcionera, kažem, imali bismo mogućnost određene provjere i sigurno bi to i poteklo negdje da se smanji određena vrsta političkog, interesnog, kriminalnog i svakog drugog uticaja, pa i kada je ovaj izbor u pitanju. Čelna pozicija Vrhovnog suda upražnjena je od kraja 2020. kada je tu funkciju napustila dugogodišnja predsjednica Vesna Medenica. U VD mandatu od septembra 2021. najvažniju poziciju u pravosuđu pokriva sutkinja Vesna Vučković. To nam govori da nismo ispoštovali preporuku Venecijanske komisije, nismo ispoštovali ono što je vrlo striktno, egzaktno i jasno rečeno da VD stanje je trenutno, privremeno i ono ne može da traje, kao što kod nas traje u nedogled, da smo određenu poziciju zarobili i da je ona u značajno dugom vremenskom periodu u VD stanju, što je krajnje loše. A nije dobro kada imate VD stanje u bilo kom organu, posebno ne u tako značajnom organu, i nadam se da će sudski savjet izabrati osobu koja ima integriteta i kredibiliteta da obavlja taj posao. Naši sagovornici napominju da napretka u vladavini prava nema dok se sistem sudstva ne dovede na nivo koji može u realnom vremenu efikasno i meritorno pratiti društvene odnose. Tema koja je aktuelna ovih dana u regionu je vraćanje obaveznog vojnog roka, što je trend koji bi Crna Gora, kako smatra vojni analitičar Aleksandar Radić, trebalo da isprati. Broj onih koji dobrovoljno nose vojničku uniformu i su više, kaže, mali, a kadar je neophodno podmladiti, posebno imajući u vidu da se pravila igre u svijetu mijenjaju. Građani na ovu ideju različito reaguju, mada većina smatra da bi mladima par mjeseci u vojsci dobro došlo. Ana Šuković. Vojni rok od 75 dana u Srbiji, 60 u Hrvatskoj, uskoro će postati obavezan za državljane ovih zemalja starije od 18 godina. Kako za novu, priča analitičar Aleksandar Radić, naši susjedi su se na ovaj potez odlučili kako bi podmladili rezervni kadar. Upitan da li bi za Crnu Goru bilo dobro da se ne oslanja samo na dobrovoljce kako to činimo od obnove nezavisnosti, Radić ističe da su trendovi veoma bitni. Sad su druga vremena. Svuda u Evropi formiraju se novi bataljoni, naruči se ogromne količine naoružanja i ljudstvo će zato morati da se pronađe, a u slučaju vojske Crne Gore, koja je u jedno vrijeme bila mala, isključivo aktivna, da se razumemo, poslije ulaska u NATO stigli su zahtjevi da se stvori neka rezerva i sad u ovom trenutku, osim jednog pješadijskog bataljona koji je u aktivnom sastavu, vojska Crne Gore ima dva pješadijska bataljona u ratnom razvoju, znači koje se popunjavaju rezervom, i artiljerijski divizion, koji također se oslanja na rezervni sastav. Broj onih koji dobrovoljno nose vojničke čizme isuviše je, kaže, u Crnoj Gori mali za popunu i postojećih jedinica vojnog bataljona, a s obzirom na to da su se pravila igre od 24. februara 2022. radikalno promijenila, određene korake potrebno je, smatra, preduzeti na vrijeme. Za državu je vjerojatno jedno elegantno rješenje da se uvede obavezno služenje, jer to je model koji onda uključuje čitav naciju u projekat, dijelite odgovornost, i kad imate masovnu vojnu obuku, onda možete da slijedite iskustva bivše Jugoslavije sa vrlo razvijenom civilnom zaštitom, razvijenim mehanizmima podrške civilnom društvu. Prvo to, a onda hajde da razmišljamo o drugome, imat ćete tu naravno vojnike na raspolaganju za neki eventualni radikalni razvoj i situaciju u budućnosti. Da li bi podržali uvođenje obaveznog vojnog roka, pitali smo građane Podgorice. S ovom omladinom ne, a s onom kojom sam ja bio mlad, obavezno, jer vojska je nekad pravila ljude, a sad ova omladina nije ni za što. Da. Zašto? Zato što mladi ljudi moraju, hoćete da ja ih branim, jel? Ne znam, ja sam pištolj. Mora naučiti ovo u Srbiji, mora. Ne mora on tamo biti kasarni, samo da ga nauče osnovne stvari, oko automatske puške, pištolja, i malo, eto, da spremi taj krevet, da vidi kako je. Nema tamo majke da mu sprema. Kad bi ženske služile, da? Jesam, zato što, pogotovo zbog ovih mladih i ovo, da bi naučili neke stvari, da bi vidjeli neke stvari i da bi postali ljudi. A možda bi bilo bolje, možda bi će malo, da se malo vaspitaju i da budu dobri, a ne loši, vidi šta rade.
Jesam, naravno, bez vojske ništa. Ti bi služio? Služio bi, naravno, po godine, godinu minimum. Upravo se u regionu oko trajanja obaveznog vojnog roka dosta polemisalo. Radić kaže da se za kratko vrijeme ne može mnogo postići. Samo osnovna vojnička obuka može da se provede za tih par mjeseci ili dva i pol mjeseca koliko će u Srbiji i Hrvatskoj da traje vojni rok. To je, mislim, kompromis između želje da se podmladi rezervni sastav, da se uvede obaveza i procjene da javno mijenje ima kontradiktorne reakcije. Mnogi su protiv. Bilo bi svrsishodnije da taj vojni rok nekih šest mjeseci, bila bi obuka kompletna i osnovna i individualna, neko vrijeme bi ti ljudi proveli u jedinicama, ali očigledno je da ovo nije vrijeme kada možete tak tako dovedete obavezu. Da li se o ovom scenariju razmišlja, pitali smo Ministarstvo odbrane. Na naš upit, međutim, od srijede do danas nije nam odgovoreno. Pa podsjećamo da je nedavno ministar Dragan Krapović kazao da je obavezan vojni rok dobra ideja, ali je i dodao da bi to zahtijevalo ogromna ulaganja. A kada tačno počinje vojni rok u Srbiji, još se spekuliše. Predsjednik vlade Miloš Vučević kaže da bi se to moglo desiti već u septembru 2025. godine, odnosno da bi prva klasa vojnika mogla biti pozvana sljedeće jeseni. Potrebni zakoni bi trebalo da budu izmijenjeni do marta, a rad na pripremi kasarni, prema njegovim riječima, počinje odmah. Prilog N1 Beograd. Iz dana u dan o vojnom roku stižu nove, čak i kontradiktorne najave. Tako sada premijer kaže da se neće čekati 2026. što je bio prvi najavljeni datum za uvođenje redovnog služenja. Mi smo od juče startovali sa pripremama da bi septembra 2025. mi mogli kažemo počinje obavezno služenje vojnog roka u trajanju od 75 dana. I s tim što ćemo gledati, na primjer, određene profile da posebno angažujemo tipa koja završava elektrotehnički fakultet ili mašinski fakultet ili škole, da ih uključimo u vojno-tehnički institut, odnosno u specijalizovane službe Vojske Srbije, gdje će oni svojim znanjem nama dodatno doprineti. I naravno, da vidimo oko polaganja vozačkih dozvola, regruti bi mogli da imaju veliku prednost, da mogu položati za B, C kategoriju, E kategoriju i da time imaju jednu prednost što su, da kažemo, služe vojni rok, da ne moraju to da plaćaju, da kažem, u nekom civilnom životu. Vučević je na Povlenskom saboru rekao da u ovom trenutku nije samo pitanje izmene zakona i administrativnih mera, već da slijedi i priprema kasarni i logistike, kao i medicinskih centara u kojima će se vršiti pregledi, regruta. Ministar Goran Vesić čak u vojnom roku vidi i razvojnu šansu, što je objasnio u emisiji Jovane Jeremić. Svaka nova kasarna, posebno u manjim mjestima, je jedna fabrika. Stvarno? Pa, zato što ako imate u nekom malom mjestu, recimo blizu granice, ako imate 300 vojnika ili 500, zamislite koliko hrane treba da se onda oni doručkuju, ručaju, večeraju. Zamislite koliko drugih ljudi radi za tu kasarnu van sistema vojske. U isto vrijeme redovno služenje vojnog roka obnavlja i Hrvatska, i to brže od Srbije, od 1. januara 2025. Pisac i novinar Ante Tomić smatra da je reč o skupoj i komplikovanoj stvari. Ja mislim da se to neće dogoditi ili da će se to dogoditi onako u nekom bitno manjem opsegu nego što mi zamišljamo. Naprosto ja mislim da nijedna država ovdje nema snage da ponovo pokrene taj mehanizam koji je ugasilo prije nekog vremena. Glavni urednik Danasa, Dragoljub Draža Petrović, podsjeća da je vojska uvek bila među popularnim institucijama i da političari vole da rade popularne stvari. Meni se čini da se više baća zbog nekog bildovanja mišića, ali i naš, mislim na građane Srbije, oni nekako vole vojsku. Regruti će, kako najavljuje premijer, biti raspoređeni u obnovljenoj kasarni u Loznici. U narednim mjesecima počet će obnova kasarne u Priboju, kao i da će jedan od regrutnih centara biti u istočnoj Srbiji, najverovatnije u Negotinu. Petar Gajić, N1 Beograd.
Opet domaće teme, ništa od danas najavljene blokade tunela Sozina. Iako je po planu trebalo da počne u 10 sati, tokom protesta se nije pojavila ni policija, iako je ranije iz Skupštine najavljeno da se blokade više neće tolerisati. Mještani Crvnice su, kažu, htjeli da pošalju, kako su rekli, opomenu nadležnim institucijama. Ako se uskoro njihov problem ne riješi, najavljuju nastavak blokada tunela Sozina. Marija Mašović je bila na licu mjesta. Crvničani su odustali od blokade tunela Sozina koja je bila najavljena od 10 do 12,5 sati jer su se dogovorili da ovog puta organizuju okupljanje samo na platou ispred obližnje pumpe. Nadaju se da će do rješenja doći u što skorije vrijeme. Mi smo se okupili da bi izvršili protest, ali smo odlučili da im pošaljemo samo poruku da se ubrzava ta procedura jer smo im dali sasvim dovoljno vremena, ima ih sasvim dovoljno u toj administraciji da mogu da riješe to i da ubrzaju. Ovo im je sad još jedan gest naše dobre volje prema građanima Crne Gore i svima da ne bi ometali nikoga u legalnom putovanju kroz tunel. Da ukucate na onaj chat GPT problem tunela, institucije, dao bi vam ono, ne mogu da vam pomognem, error ili tako nešto, tako da zaista mi očekujemo da oni svi malo budu ažurniji. Iako je u okviru nedavnog skupštinskog zasjedanja predsjednik odbora za bezbjednost i odbranu Miodrag Laković kazao da se u skladu sa smjernicama Vijeća za nacionalnu bezbjednost u prvom redu Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije više neće tolerisati blokada saobraćaja prilikom protesta, mještani tvrde da im policija nije ni na jedan način onemogućila okupljanje, kao i više puta do sada. Naravno da nismo. Mi smo svaki put išli legalno. Oni su legalno odobreni svaki put na blokadu. Bili su fair prema nama u svakom odnosu do sada i imamo totalnu pohvalu za barsku policiju. Današnje okupljanje Crničana za nadležne je, kako su nam kazali, opomena. Ukoliko na njihove zahtjeve ne bude adekvatne reakcije, bit će ističu primorani da sa blokadom Sozine nastave. Crničani su tu, taj broj ljudi koji je da kažem, konstantan i sigurno ne, kao što smo obećali, nećemo odustati, ali evo, dajemo šansu svima da konačno urade pravu stvar. Ovo je 11. skup ukupno. Nadamo se da nemamo pozitivna očekivanja, ne bi ni ovo dozvolili ovaj gest dobre volje sa naše strane. Podsjećamo, predsjednik opštine Bar Dušan Rajčević na sastanku sa mještanima krajem prošlog mjeseca rekao je da će ta opština pružiti punu podršku mještanima Crvnice u njihovoj borbi za ostvarivanje prava da se omogući slobodno kretanje u obimu koliko to bude moguće. Subvencije koje nude za Crvničane nisu opcija. Crna Gora treba brzo i fokusirano da ide prema članstvu u Evropskoj uniji kako bi iskoristila postojanje političke volje u Uniji i među državama članicama, koja ne mora trajati do kraja procesa pridruživanja, ocijenio je glavni pregovarač Predrag Zenović. On je u intervjuu agenciji Mina kazao da već sada postoje indicije da postojeća politička volja među državama članicama neće biti takva do kraja procesa crnogorskih pregovora. Kaže da je rok za pristupanje Uniji do 2028. godine ambiciozan, ali realan, a na tom putu, osim političko-diplomatskih, bit će i administrativno-tehničkih izazova, zbog čega država mora uložiti maksimalne napore. Geopolitika je promjenjiva. Politike velikih sila su promjenjive i u svijetu stalnih promjena jednom malom društvu i maloj državi nije baš da se oslanja na neke izvjesnosti kojih nema. Iz tog razloga, ako postoji moment, ako postoji taj momentum, ta sila, to treba iskoristiti i mislim da je brzina, dakle opredeljenost i brzina, ne ono sve što ono brzo i kuso, nego dakle brzo, a sa velikom odlučnošću, sa velikom snagom, sa potencijalom koji imamo i sa lekcijom da svaki put kad je nešto išlo sporo, kad je išlo predugo, da je to obično bio znak da na nekim višim instancama nije bilo sinergije, nije bilo komunikacije, nije bilo političke volje za procesom evropskih integracija.
Nosilac liste i riječiju i dijelom Nermin Abdić razgovarao je sa građanima sa područja mjesnih zajednica Zabjelo i Ljubović, poručivši im da žali što je prije 2 godine naglo prekinut višedecenijski razvoj Podgorice. Abdić je podsjetio na brojne projekte koje je glavni grad realizovao u vrijeme dok je Demokratska partija socijalista činila okosnicu lokalne vlasti, a poručio i da će uskoro najmlađi Zabjelčani imati besplatan vrtić, a sve generacije i besplatan gradski prevoz. Stranka Evropskog progresa danas na Svjetski dan Rijeka najavljuje projekat kojim će, kako kažu, Podgoričanima učiniti dostupnim obale Morače, Ribnice, Zete i Sitnice. Nosilac liste Vrijeme je za red, Ilija Mugoša, obećava izgradnju šetališta od Skalina pa sve do sastavaka gdje se Morača uliva u Zetu. Izgradit će, dodaje također, šetalište, odnosno pješačku zonu od Skalina pa sve do Kapadžića mosta. Evropski savez će u narednom 4-godišnjem mandatu izgraditi novi savremeni dom za stare u Podgorici sa svim potrebnim sadržajima za kvalitetan život i njegu, uključujući medicinsku podršku, rekreativne aktivnosti i socijalne programe, poručuje kandidat za odbornika na listi Podgorica za primjer Sead Čirgić. Cilj im je ističe da kroz brojne projekte obezbijede veću dostupnost i bolji kvalitet zdravstva i socijalne zaštite. Programom Aktivni penzioneri želimo da unaprijedimo fizičko i mentalno zdravlje penzionera i njihovu povezanost sa zajednicom i utičemo na kvalitet njihovog svakodnevnog života. Program će pružiti penzionerima besplatan ili subvencionisan pristup gradskim sportskim centrima i bazenima, kao i organizovanim rekreativnim programima poput joge, pilatesa i šetnje u prirodi. Kroz saradnju sa Crvenim krstom, drugim organizacijama i institucijama, jačat ćemo gerontoservis kako bismo našim najstarijim sugrađanima olakšali svakodnevno funkcionisanje. U nastavku da čujemo i ostale vijesti. Mještani Strahinića u Danilovgradu protestovali su danas protiv izgradnje streljačkog kluba CZ Shooting, a odbornik pokreta Preokret u Skupštini opštine Danilovgrad Vuk Iković ih je podržao. Tim povodom su se iz opštine oglasili navodeći da je Iković dao potpis na dokument koji je omogućio izgradnju strelišta, šta je navode dokaz njegovih dvostrukih aršina. Iz opštine su poručili da građani moraju znati da je upravo Iković obradio i potpisao dokument izdat 20. aprila 2018. na kojem piše da za projekat magacin za bezbjedan smještaj oružja, municije i eksplozivnih materija za potrebe civilnog strelišta otvorenog tipa nije potrebna procjena uticaja na životnu sredinu. Stanovnici Lješanske Nahije jutro su na sat vremena blokirali magistralni put ka Cetinju u znak protesta što nemaju vodu. Ovo je treći protest mještana koji ističu da im se niko od nadležnih nije obratio i ponudio rješenje za njihov problem. Oni traže da se nastavi izgradnja vodovoda od raskrsnice Stanisaljića do Kažiće Glavice. Jedan od mještana, Dejan Popović, kazao je da će od 13. oktobra intenzivirati proteste. Marš mira i protest Slobodna Crna Gora za slobodnu Palestinu održan je ispred Skupštine Crne Gore. Povod je, kako su naveli organizatori, odluka Skupštine da ne podrži osnovno demokratsko pravo građana izraženo u peticiji za usvajanje rezolucije o osudi zločina Izraela u Palestini. Novinarka Radmila Stojanović poručila je da su crnogorski političari postali saučesnici u genocidu u Gazi zbog toga što su odbili da osude te zločine. Ona je istakla da je broj ljudi koji su zvanično ubijeni ili ranjeni u Gazi ravan četvrtini crnogorske populacije. Građanski aktivista Elvis Beriša poručio je da crnogorski političari nisu prošli test demokratije. NVO Biciklome u saradnji sa Evropskom kućom, Kancelarijom za mlade glavnog grada i Sekretarijatom za saobraćaj, Svjetski dan bez automobila i završetak Evropske nedjelje mobilnosti obilježava 81. po redu vožnjom Critical Mass. U vožnji podgoričkim ulicama, oslobođenim od motornog saobraćaja koja je počela u 18 sati, mogli su da učestvuju svi. A ruta je, kako su najavili organizatori, duga 8,5 km i obezbjeđuje je saobraćajna policija. Organizatori podsjećaju da se dan bez automobila obilježava širom svijeta brojnim manifestacijama kojima se ulice u gradovima oslobađaju od vozila za šetnju, vožnju biciklom, druženje i kulturne događaje.
Najmanje 51 osoba poginula je u rudniku uglja u Iranu. Dvospratna zgrada srušila se na jugu Italije, u kojoj je poginulo dvoje djece, dok su na sjeveru zemlje poplavljena dva regiona i proglašeno je vanredno stanje. Najmanje 4 osobe ubijene su u masovnoj pucnjavi u Alabami. Opširnije u prilogu. Curenje metana izazvalo eksploziju rudniku uglja u istočnom Iranu, u kojoj je poginulo najmanje 51 osoba, a povrijeđeno je 17, javljaju iranski državni mediji. Vjeruje se da je još rudara zarobljeno u ruševinama rudarske jame. U izvještaju se navodi da su se smrtni slučajevi dogodili u rudniku uglja u Tabasu, oko 540 km jugoistočno od glavnog grada Teherana. Guverner provincije Mohamed Javad Kenat rekao je za državnu televiziju da je 30 rudara poginulo, a 17 povrijeđeno. Došlo je do eksplozije i, nažalost, 69 ljudi je radilo u B i C blokovima rudnika. U bloku C bilo je 22 osobe, a u bloku B 47 ljudi. Vlasti su poslale osoblje za hitne slučajeve u to područje. Za smrtne slučajeve često se okrivljuju loši bezbjednosni standardi i neadekvatne službe hitne pomoći u rudarskim oblastima. Dvospratna zgrada srušila se u Italiji u gradu blizu Napulja. Poginulo je dvoje djece, a njihova majka i jedna starija žena zarobljene su u ruševinama, saopštili su italijanski vatrogasci. Na svom zvaničnom Telegram kanalu oni su objavili da je rušenje zgrade vjerovatno izazvala eksplozija gasa. Spasioci su našli tijela 6-godišnjeg dječaka i 4-godišnje djevojčice, a njihov otac i mlađi brat pronađeni su živi. Italija je proglasila vanredno stanje u dva poplavljena regiona na sjeveru zemlje poslije nekoliko dana obilnih kiša. Desna vlada premijerke Meloni odobrila je pomoć vrijednu 20 miliona eura za pogođene regije. Obilne kiše prouzrokovale su poplave zbog kojih je više od 2500 ljudi evakuisano iz svojih domova. Nekoliko gradova, uključujući Bolonju, Modenu i Ravenu, pogođeno je poplavama, kao i ljetovalište Rimini na Jadranskoj obali. U međuvremenu došlo je do oštre rasprave između Rima i regionalnih vlada u poplavljenim području da ne koriste pravilno novac koji im se dodjeljuje. Prošlogodišnje nevrijeme odnijelo je 17 života, a materijalna šteta iznosila je milijarde eura. Najmanje 4 osobe su ubijene, desetine su ranjene u masovnoj pucnjavi u Birminghamu u Alabami, saopštila je policija. Policija je pronašla tijela dva muškarca i jedne žene na mjestu pucnjave, a četvrta žrtva je podlegla povredama. Za sada nije uhapšen ni jedan osumnjičeni. Kvart u kojem je došlo do pucnjave je poznat po noćnom životu. Ove godine je do sada bilo više od 400 masovnih pucnjava širom SAD-a prema arhivu vatrenog oružja, koji masovno ubistvo definiše kao incident u kojem je ubijeno ili ranjeno najmanje 4 ljudi. Donald Trump je na mitingu u Sjevernoj Karolini odbio ideju još jedne predsjedničke debate, rekavši da Kamala Harris želi revanš jer gubi. On je to uradio nekoliko sati nakon što je kampanja Harris saopštila da je pristala na debatu 23. oktobra sa svojim republikanskim rivalom na CNN-u. Problem sa još jednom debatom je što je jednostavno prekasno. Glasanje je već počelo. Imala je priliku da to uradi sa Foxom. Znate, Fox nas je pozvao. Ja sam čekao i čekao, a oni su to odbili. Ali sada želi da vodi debatu neposredno prije izbora sa CNN-om jer gubi. Ona vidi ankete, ona vidi šta se dešava, ona gubi, ali ona je kao borac koji uđe u ring i bude nokautiran. Prvo što kaže je želim revanš i želim sve izbore. Zapamtite, nije osvojila ni jednu. Da li svi glasaju? Izađite i glasajte. Glasanje je već počelo u petak u Minnesoti, Virginiji i Južnoj Dakoti, a neki glasački listići su poslati nekoliko dana ranije. Polaganjem vijenaca na tvrđavi Mamula na ostrvu Lastavica obilježena je 81-godišnjica raspuštanja logora Campo Mamula nakon kapitulacije Italije 14. septembra 1943. godine. Ovim povodom na ostrvu su se okupili članova udruženja boraca Sobnora iz Herceg Novog Kotora, Tivte i Budve, potomci boraca, predstavnici lokalnih samouprava, te su zajedno još jednom pokazali da teže tome da se dramatična i herojska istorija ostrva nikada ne zaboravi. Ja se kao potomak ratova i u Prvom svjetskom i u Drugom divim koliko je opština Herceg Novi uložila u to da se uvek podsjećamo na ove događaje. Drugo, uložila je dosta sredstava tako
da ne smemo nikad zaboraviti prošlost da bi imali budućnost. Ovakvim okupljanjem i obilježavanjem istorijskih događaja čuvamo kulturu sjećanja na logoraše i njihove besmrtne podvige i veliku žrtvu i stvaramo osnov za sve naše buduće pobjede. Ovdje su ljudi robovali, ali ostajali nepokoreni, gladovali, ali preživjeli, ginuli, ali ostali upamćeni kao slobodari i darodavci života, domovini i slobodi. Na nama je da nikad ne dopustimo zaborav, da čuvamo tekovine naših prethodnika i o njima govorimo što više. Čini se da je danas doprinos miru na svim nivoima potrebnija više nego ikada. Neka je vječna slava i hvala svima koji su dali doprinos da sloboda bude izvojevana. Turistička organizacija Podgorice organizovala je manifestaciju Family Cup u okviru kojeg je organizovano takmičenje u više sportskih disciplina. U okviru manifestacije učestvovao je dječji centar Smart Gym. Cilj je da se promoviše zdrav život, važnost sporta za zdravlje najmlađih, ali i povezanost roditelja sa djecom. Family Cup je manifestacija za razliku od drugih takmičarskog karaktera kroz koju smo htjeli da osnažimo vezu između roditelja i djece i da pokažemo koliko je zapravo ta veza bitna i ta podrška bitna našim najmlađima. U timovima učestvuju roditelji i djeca, dakle jedan roditelj i jedno dijete koji se takmiče protiv drugih roditelja i djece. Najveće interesovanje među predškolcima i mlađim školskim uzrastom, ali mi radimo i sa starijim školskim uzrastom, imamo djecu i do 14. godine sporta i mi bukvalno ta jednostrana specijalizacija sportom nije toliko dobra za dječji razvoj. Koliko je sve obuhvatne neke da proba sve što se sporta tiče. Danas sam ovdje došla sa mamom i sa sestrom i zaista smo se lijepo proveli i jedva čekam sljedeći put da se organizuje nešto ovako slično i nadam se da ćemo opet doći i zaista se lijepo zabaviti. Malo je nezgodno pošto je za vikend organizacija, ali ok, zbog toga što ljudi rade i sve, ali bi isto mi volimo vikendima da šetamo po planinama i takve stvari. Došla sam ovdje danas sa mamom i tatom da se takmičimo. Kao i svake godine prelijep. Njihove organizacije su sve predivne. Ovo takmičenje je bilo super. Zovem se Maksim Cuca i takmičim se sa mojim tatom. Lijepa manifestacija. Nadam se da će se ponavljati ovakve stvari češće. I prije sporta informacija da je na sjevernoj hemisferi danas jesenja ravnodnevnica, što znači da će većina stanovnika zemlje imati tačno po 12 dana i noći, a to označava i zvanični početak jeseni, koja je u Crnoj Gori počela u 14 sati i 43 minuta. U isto vrijeme na južnoj zemljinoj poluopti počeće proljeće. Kalendarska jesen trajaće do 21. decembra u 10 sati i 20 minuta. U studiju je Uroš Radulović. Uroš, aktuelan domaći fudbal. Baš tako, Aleksandre, svi mečevi osmog kola su na programu. Dakle, prvoligaški domaći fudbal, osma runda je na rasporedu, jedan meč je završen, tri su u toku, derbi je od 20 sati na Primorju. Završeno je u Tivtu, Arsenal Otrant Olimpik 0-0, a igra se u Nikšiću, Podgorici i Kotoru, Sutjeska jezero, Budućnost jedinstvo i Bokelj Mornar. Od 20 sati na stadionu Mitar Mićo Goliš, drugoplasirani Petrovac protiv aktualnog šampiona Dečića. I za kraj automotosport, Enea Bastianini najbrži u 14. etapi MotoGP-a, sa druge strane Lando Norris, pobjednik 18. runde Formule 1. Aleksandre, o sportu to je sve. Uroše, hvala puno. Uvaženi gledalci, to bi bilo sve u Dnevniku. Prijatan dan.